U sklopu projekta Skill Me for Future na Kipru je boravila grupa maturanata smera tehničar mehatronike i profesora tehničke škole iz Pirota. Usavršavali su se, ali isticali nova znanja kroz različite obuke. Dosta su nam značila naša teorijska znanja i praktična znanja koja smo stekli u školi. Naprimjer, kada smo išli u posjete i njihovoj tehničkoj školi, oni su imali isto festovu opremu za pneumatske sisteme i hidrauličke. Jedina razlika je što smo tada prvi put vidjeli hidrauličke sisteme i imali kontakt sa njima, pošto mi to nemamo u školi. Mislim da je najveći utisak ostavilo ne samo na mene, nego na sve pravljenje robota u trening centru u Nikoziji, gde smo imali priliku da se družimo sa našim vršnjacima sa Kipra i oni su nam pomagali i uveli nas u priču o programiranju i pravljenju robota i tad smo imali priliku da se takmičimo. A svaki savet je značio od učenika iz ovog trening centra koji su svetski prvaci u izradi i programiranju robota. Osim posete ovom centru u Nikoziji i tehničkoj školi u Limasolu, organizovane su i druge aktivnosti i obuke. Nakon toga smo obuku nastavili u renomiranoj kompaniji Engino koja se bavi proizvodnjom edukativnih igračaka. Tu su učenici opet imali prilike da se upoznaju sa procesom blokovskog programiranja. Imali su obuku iz PLC-a i senzorike, a imali su prilike da rade i na 3D štampačima i CNC laserima. Prvobitno planirano putovanje u Sloveniju, aktuelna situacija u svetu preusmerila je na Kipar, čije su granice zbog povoljnije epidemiološke situacije u ovoj državi bile otvorene uz negativan PCR test. Iako je promenjena lokacija, cilj je ostao isti – edukacija i učenika i profesora. Imali smo prilike da u razmeni iskustava sa kolegama na Kipru poredimo naše obrazovne sisteme, dobili smo mnoštvo didaktičkog materijala koji ćemo već od naredne školske godine implementirati i uvrstiti u redovnu nastavu, a što se tiče usavršavanja jezičkih kompetencija, ovo je zaista bila izuzetna prilika. Izuzetna prilika posebno pri upotrebi stručnih termina u engleskom jeziku, ali i za upoznavanje sa kulturno-istorijskim spomenicima ove države. Tehnička škola projekat realizuje u partnerstvu sa Shipcon kompanijom sa Kipra kroz program Erasmus+, koji finansira Evropska unija.